Učestvovao je na nizu kantonalnih i federalnih takmičenja, ali svoj rad krunisao je bronzanom medaljom na Balkanskoj matematičkoj olimpijadi 2013. godine. Danas je učenik 4. razreda i njegov aktivizam na ostalim projektima se ne umanjuje. Recitovat će nam pjesmu bosansko-hercegovačkog autora Nedžada Ibrišimovića, Bosna. Pozdravite aplauzom učenika Berina Spavkovića. Bosna, to je jedna dobra zemlja. Kad plače, klobučaju kiseljaci, sagni se i pi, niko se ne ljuti. U Bosni ima jedna tišina, u toj tišini jedna njiva, u toj njivi obeharavo stablo. Zimi Bosna po svu noć srebrom zvoni. Bosna ima Bosanca. Kad Bosanac liježe na počinak, on polako glavu spušta na zemlju, da zemlju ne povrijedi. Bosna ima majku. Majka se popne na brdo iznad pruge, pa mahne mašinovođi. Majka mahne mašinovođi, a lokomotiva krisne. Bosna ima kuću, u kući živi starica, njej smijeh je ajet o dženetu. Izuj obuću kad prelaziš Koranu, Unu, Savu i Drinu. Operi noge u rijekama, Bosna je čilimom zacrtana.